Već u toku ove nedelje komisija će krenuti u obilazak svih objekata koji se nalaze na preliminarnoj listi, ukupno 13. Njihovo je da utvrde da li su navodi iz prijave tačni, da li sve što se nalazi u prijavi odgovara stanju na terenu. Nakon svih sačinjenih zapisnika, nakon sačinjene fotodokumentacije, će se formirati predlog konačne liste. Nakon toga ponovo postoji period prigovora na konačnu listu i ako sve bude u redu, posle toga će gradsko veće doneti odluku o dodeli sredstava svakom građaninu pojedinačno. U prethodnom periodu grad je već sproveo jedan javni poziv i ugrađeno je 6 solarnih elektrana. Ovo je drugi poziv i interesovanje građana je dobro, nakon početne skepse, ističe menadžerka. Prepoznaju se benefiti pre svih u finansijskom delu. Grad i Ministarstvo rudarstva i energetike finansiraju 50% vrednosti elektrane ili maksimalno 420.000 dinara od vrednosti elektrane. S obzirom da imamo više izvođača radova, oni svi imaju svoje cene i imaju različite predračune koje su građani podneli u toku podnošenja prijava. Ukoliko je iznos elektrane do 6 kW 840.000 dinara, tada će grad sufinansirati 420. Ukoliko je veći iznos, grad ponovo finansira 420. Ukoliko je iznos manji od 800.000, onda će grad finansirati polovinu iznosa. Koliko iznosi elektrana od 6 kW? Pojedini građani su konkurisali za veću elektranu, oni će doplatiti razliku između 6 kW i recimo 10 kW koliko je traženo u određenim slučajevima. Ulaganja kada je u pitanju poboljšanje energetske efikasnosti u početku su velika. Međutim, mnogo brže se isplate kada se koriste subvencije. Upravo u takvim slučajima gde su već ugrađene toplotne pumpe sa ugradnjom solarnih panela će se mnogo bolje videti efekti uštede električne energije jer toplotne pumpe rade na električnu energiju. Samim tima koje proizvodimo iz obnovljivog izvora energije, oni će se maksimalno koristiti za toplotnu pumpu. Obnovljiv izvor energije je besplatan, to je ono što nam je priroda dala. Za njega je potrebno da stvorimo uslove i da ga adekvatno koristimo.